U opštinskom odboru Partije Ujedinjenih penzionera u Šidu održan je radni sastanak posljednji u kalendarskoj godini na kome su sumirane aktivnosti partije. Prisutnim se obratio predsjednik pokrajinskog odbora i poslanik u Skupštini Vojvodine Miroslav Španović, koji je govorio o aktivnostima partije u vršenju republičke vlasti. Mi kao Partija Ujedinjenih penzionera i naše ministarstvo i naš lider Milan Krkobabić su napravili, kad nas pitaju otkud vi Partija Ujedinjenih penzionera se brinete o selu i da se brinete o poljoprivredi, a ljudi neće da se malo zamisle da na selu živi stanovništvo prosječnih godina 63,5 godine i ko će da vodi više brigu o selu nego mi koji tamo i živimo na tom selu. Znači, oživljavanje sela, kupovina ovih kuća za mlade. Mi sad u selima imamo 150.000 praznih kuća, od toga se za 50.000 uopšte nema vlasnik. Znači, to je prazna kuća koja propada. I ovo sve što radi partija kao Partija penzionera u ovoj boleštini, u ovoj koroni sa kojom se borimo, sa velikim umiranjem ljudi koji se razbole od te bolesti, mi jednostavno kao partija smo učinili sve da zaštitimo socijalno ugrožene, da zaštitimo penzionere i da zaštitimo posebno ovih 159.000 žena koje nemaju ni jedan dan radnog staža, a odranile, prvo su svekle i svekrvu pomogle, onda su se udale, pa su rodile decu, pa su decu odranile, pa mužu pomagale, sad odranjuju unuke, sutra će otići ostariti, kao što sad već ima ih 159.000 preko 65 godina, koje nemaju ni dana radnog staža, a nemaju penziju, i mi se o tome brinemo da kako god budemo znali da u okviru one naše akcije 3P, kako se zove naša poslanička grupa, penzija prati platu, da rešimo i ovaj problem ovih 159.000 žena. Partija Ujedinjenih penzionera učestvuje u vršenju lokalne vlasti u opštini Šid, kaže predsjednik odbora i član opštinskog veća Cvjetko Rakić. Lokalna vlast funkcioniše možda najbolje u posljednjih 30-ak i više godina. Mi smo kao učesnici i jedini koalicioni predizborni partner Srpske napredne stranke dali svoj pun doprinos u razvoju opštine i ostvarivanju svih zadataka. Ja koristim ovu priliku da pozovem sve naše članove, simpatizere i ostale građane naše opštine da 16. januara izađu na referendum koji će se održati povodom promjena određenih odredbi Ustava, a koje se odnose na pravosuđe, isključivo na pravosuđe, da glasaju za usvajanje, i time ćemo dati svoj doprinos i ovoga puta. Na proteklom skupu Partije Ujedinjenih penzionera u Šidu rečeno je da i u narednoj godini resorno ministarstvo na čelu sa ministrom Milanom Krkobabićem nastavlja sa započetim aktivnostima u okviru brige za selo.